الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد. Zaista svaka zahvala pripada našem gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala. Salavat, mir i selam na Allahu poslanika, alaihi salatu wa selam, njegovu porodicu, časni ashabi i sve one koji slijede na putu istine do sudnjega dana. Braću moja draga, za one koji ne znaju, mi se u ovom terminu srijede privremeno, dok je šejh Armin odsutan, družimo sa knjigom Rijadu Salihin, u kojoj je Imam Nevevi rahmetullahi alejhi pokušao da objedini hadise Allahu poslanika alejhi salatu vesselam kao sažetak bukvalno velikih hadijskih zbirki. Hadisi su poredani po poglavljima i do sad smo obradili dva poglavlja. Govorili smo o ihlasu, iskrenosti, i govorili smo o pokajanju. Večeras prelazimo na treće poglavlje. Sama činjenica da ga je Imam Nevevi stavio na treće mjesto ukazuje na njegovu bitnost. Radi se o poglavlju strpljenja i sabura. Ovo je možda jedno od najvećih poglavlja u ovoj knjizi, što svakako ukazuje na bitnost ovog poglavlja. Imam Ahmed rahmetullahi alejhi kaže: Allah dželšanu strpljenje i sabur je spomenuo u Kur'anu na više od 90 mjesta u različitim kontekstima. U osnovi, braću moja draga, kada se nešto jednom spomeni u Kur'anu, to je odmah bitna stvar. Jer Kur'an od 600 stranica, kao program od vremena Božijeg poslanika pa sve do sudnjeg dana, ako je spomenuo jednu stvar jednom, to ukazuje na njenu bitnost. E zamislite onda ako je sabur u Kur'anu spomenut u razno raznim njegovim, hajde kažemo, verzijama više od 90 puta. Onda nam to svakako ukazuje koliko mjesto sabur i strpljenje imaju u našoj vjeri. Svakako, mi smo govorili više puta i to ćemo uvijek lagano ponavljati, jer je ponavljanje majka znanja. Mi kroz ova predavanja, braćo moja draga, imamo cilj da se lagano odgajamo. Da ove hadise koje čujemo, ajete koje čujemo, i svaki put ćemo mi pokušavati na početku nekog poglavlja da napravimo neki uvod o tom poglavlju, da pokušamo lagano sebe preispitivati gdje smo mi u tom, ajde da kažem, poglavlju. Prva stvar, šta je tu sabur? Kaže Imam Ibn Qayyim rahmetullahi alihi, to je jedan lijepi moral, jedna lijepa osobina koja sprečava čovjeka da uradi nešto loše. Imam Ibn Qayyim također u jednoj od svojih knjiga rezimirao je sabur, strpljenje, u Kur'anu cijelom, i kaže otprilike sabur i strpljenje se u Kur'anu spominje u pet različitih nekih formi. Prva stvar, Allah naređuje sabur. Pa imate više kur'anskih ajeta gdje Allah dželšanu kaže wasbir, strpi se. Što znači, imate situacije, govorit ćemo poslije o tim varijantama, kada je čovjeku obaveza da se strpi, vađib. Jer je to došlo u naredbenoj formi, a više puta smo pominjali pravilo kur'ansko da kada bilo koja stvar dođe u naredbenoj formi u Kur'anu i u hadisama Božijeg poslanika, osnova je da je to obaveza, sve dok ne dođe nešto što tu obavezu spušta na neki niži nivo. Isto tako, u Kur'anu se spominje sabur u kontekstu onoga što je suprotno od sabura, a to je žurdba. Pa Allah dželešanu kaže وَلَا تَسْتَعْجِلْ لَهُمْ, nemoj požurivati. Znači, strpi se i dodatno još, nemoj požurivati. Treća stvar, Allah dželešanu u Kur'anu vezuje uspjeh. I vidjet ćete poslije koliko čovjek i ne razmišlja dok počne o tome iščitavati, koliko je nama svakodnevno u svim našim postupcima potrebno strpljenje. Pa Allah dželešanu u Kur'anu vezuje za strpljenje uspjeh. Pa kaže ledine amenu sbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. O vjernici, strpite se, bdite nad Allahovim granicama, bojte se Allaha da biste uspjeli. Pa onaj ko hoće da uspije na dunjaluku, svakako mora raditi na jačanju ovog svojstva.
Vi imate jedno poznato pravilo i, hajde da kažemo, govor islamskih učenjaka, kada su u pitanju neka svojstva, govorili smo to kad smo govorili o stidu. Pitanje da li čovjek može utjecati na sebe i mijenjati se. Imate neke osobine, čovjek se rodi sa njima, ali imate znači mogućnost popravljanja, što je Allahova blagodat. Pa smo govorili, imate osobu koja je bestidna. Prije nego što se vrati vjeri, prije što, ajde da kažemo, možda i bude musliman u osnovi, bude bestidna do te mjere da to ne može pasti insanu na pamet. Pa kada ga Allah počasti uputom, čitajući Kur'an, čitajući životopis Božijeg poslanika, čitajući siru, ta osoba postane stidna, neopisivo stidna. Pa tako i sabor i strpljenje, znači čovjek se može odgajati, može se popravljati. I ja znam osoba, a možda sam i ja jedna od njih, znači vremenom čovjek kad sebi postavi neke ciljeve, može se znači izgrađivati. Pa znači ovdje uspjeh se vezuje za strpljenje, a ako čovjek već ima taj problem da je temperament, da je nestrpljiv, onda znači treba, ako Bog da se lagano popravlja. Mi ćemo, ako Bog da, sljedeći put, jer ja sam to već danas pripremio, ali ne možemo sve stići, spomenut ćemo 30 načina kako čovjek da ojača svoje strpljenje. I peta stvar koju spominje, odnosno četvrta stvar, Ibn Qayyim kaže da Allah Dželešanu kad govori o saboru, spominje ga u momentu da se za njega obećavaju velike nagrade. Kaže Allah Dželešanu, innema yuwaffa sabiruna ujurahum bighayri hisab, oni koji budu strpljivi bit će nagrađeni bighayri hisab. Znači, bez nekog polaganja računa, neograničeno će biti nagrađeni. Zamislite vi kad imate čovjeka i dođete nekom bogatašu, rećemo milioneru i milijarderu, i kaže, uradi mi to i to, daću ti veliku nagradu, neopisivu. I sad ti dođeš nešto, uradiš mu i on kaže, evo ti 10 eura. Daj, paša, ti milioner, dadneš mi 10 eura, očekivao sam minimalno 1 milion da mi dadneš. E, zamisli kad ti Allah, Dželešanu, gospodar zemlje i nebesa, kaže, oni koji budu strpljivi, dobit će nešto što je neopisivo i nešto, znači, veliko. I zadnja stvar, da Allah Dželešanu vezuje za strpljenje vodstvo. Znači, vodstvo u vjeri i na zemlji Allah Dželešanu vezuje za sabur. وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ. I mi smo, kaže, učinili od njih imame. Povodi se za našim naredbama onda kada su bili strpljivi. Poznate su riječi Alije radijallahu ta'ala anhu da je kazao, doista je, kaže, strpljenje u odnosu u našoj vjeri kao glava u odnosu na tijelo. Pa kaže, kad se odrubi glava od tijela, nema života. Pa kaže Alija na kraju, ela innehu la imane li man sabre lehu, nema vjeri, nema imana insan koji nema strpljenja. Ono malo prije kad smo govorili, kaže se da čovjek može strpljenje graditi i jačati. Kako? Zbog čega? Iz jednog jedinog razloga Allah Dželešanu kaže: "Vallazina saberu ibtigaa wajhi rabbihim." Oni koji se strpe očekujući lice i nagradu uzvišenog Allaha Dželešanu. Pa insan, kada mu se desi, vidjet ćete, sad ćemo govoriti o kada nama u životu treba sabura, imao si musibet, neko ti je preselio, treba ustati na sabah. Znači, kako to postići? Otkud to strpljenje? Nadaš se Allahovoj nagradi. Zakivaš ekser i mjesto u ekser zvizniš u prst. To se često deši. Pa svako stisneš malo usnu i šutiš jer očekuješ nagradu od Allaha. Krišćo bi ti, leto bi, čekićom bi ti sad i nešto i razbio oko sebe. Ali kažeš innema yuwaffa sabiruna ujurahum bighayri hisab, zaista će strpljivi dobiti veliku i neopisivu nagradu. Pa odmah zaboraviš da te boli prst. Pa isto tako, treba nekad si na planini, treba abdestiti hladnom vodom, čoveče, dirneš prstom vodu, naježiš se. A kamo li valja sad abdestiti? Još nisi čarape jutro u sobu ko da moraš potirati, pa moraš noge oprati. Ali se sjetiš nagradi. Pa i zajtra ustat na saba, šeta, nabaci jorgan, ako da je na njemu 3 tone,
treba sabura dizalca, znači koja se zove sabur, da taj organ baci. Pa ćete vidjeti, treba će nam sabur u svemu tomi. U svakom slučaju imate hadise gdje se spominje, ajde jedna dodatna korist, ima uleme koja kažu da je Allah Đelešanu as-sabur, kao izvedeno od imenice sabur strpljivi. Ali je tačno da ne postoji jasan dokaz da je Allah Đelešanu ima to ime, ali ima u vjerodostojnom hadisu da Allahov poslanik kaže nema niko strpljiviji od Allaha na uvrede koje mu se kažu. Pa Allah sigurno ima pri sebi to veliko svojstvo i kada pogledajte koliko ljudi na zemlji čine nerijeda i koliko su nepokorni i Allah ih odmah ne kažnjava, već im je to odgodio za sudnji dan. Vidite, kod nas čovjek ti dođe, jednom ti napravi neki belaj, osaburiš, dva put, tri put, kaješ četiri put, komšija crvena. Još jednom napraviš belaj, parmak će imat posla. A Allah je svojim ljudima ostavio slobodnu volju. Pa ljudi kažu Allah ima sina, trojstvo. Pa ljudi svjesno čine grijehe. Pa ljudi ovo, pa ljudi svjesno čuju ezan, hayya ala salah, dođite na namaz, dođite na spas, ne idu. Koliko bi mi puta mogli tolerisati insanu? Halo, hajba u džamiju, jednom. Hajba u džamiju, tri puta. Halo, ba, hajdu džamiju, za uho. A uzvišeni Allah pušta ljudima. Pa mi, znači, iz toga učimo da se čovjek jača strpljenju i saburu. Rekli smo, imamo tri vrste strpljenja, odnosno imamo tri situacije kada je vađib se osaburiti i strpiti. Prva stvar je strpljenje na haramima. Znači, braću moja draga, poznato je pravilo da tri stvari insana pozivaju haram. Njegova duša, šeitan, insan tu lako pada. Pa je se obaveza strpiti. Vidite danas, sve je dostupno. Uzmeš ovaj šeitanski mobitel i samo ukucaš YouTube i ti već u džepu imaš, nisi svjestan koliko imaš šeitana, ali su samo svezani u kavez. Sam je pitan što ti to njima otključat. Pa se strpiti na haramima. Pola ulice, pola kvarta kada mi išli na more. Volio bi ja se okupa slana voda da pročisti malo sinuse, ali paša svašta ima na plaži, treba sabura. I tako dalje. Pola kvarta uzelo kamatni kredit. Kupuju auta, satelitske, vako, onako. I ti bi volio promijeniti auto da ne vozaš non stop onu šesticu golfa. Da mi je onu sedmicu da uzme majko rođena. Ali paša sabur. Sabur, treba se strpiti na haramima. Isto tako strpiti se na obavljanju vađiba. Nije lako. Dođe ti zekijat. Hajde, dobro, kad imaš ti 4-5 hiljada maraka pa dadneš zekijata, ono 20-30 maraka, ali kad milionir treba dat zekijat, pa kad njemu kažeš trebaš dat, sad ne znam ja to koliko, nisam milionir pa ne znam koliko to ide, ali šta misliš čovjek kažeš trebaš dat 100 hiljada zekijata? Ja sam svojih 10 ruku zaradio, sada nekom džabi dadnim. Halo, ba. Treba sabura, Boga mi. Pa ustat na saba. Pa postit. Uf, Boga mi, dug dan. Gore oni švedske non stop zovu. Kaj ših, kod nas dan traje, noć traje samo 45 minuta, ostalo dan. Paša, hoćete para, hoćete i dugo i postit. Hajte u Bosnu, u nas kratko, fino, u nas sunce uši izađi. Ali nemaš posla, čita život na birovu. Jedno za drugo ide. Ili ćeš biti na birovu i kraće postiš, ili ćeš više zarad, postiš duži. Uzmeš sabur i sašiješ dva sabura gore u Švedskoj, moraš imati dva sabura, rezervni i obični. I svežeš jedan za drugi i kao ispostio sam. Alhamdulillah, rabbil alemin. I čevap i sevap, sve živo dobiješ. I treća stvar, sabur u musibetima i iskušenjima. O tome ćemo sve opet lagano govoriti malo više. Dobro. Gdje su situacije gdje čovjeku svakodnevno treba sabura? Prva stvar, ovako, treba sabura da se ovdje dođe na ders. Koliko imate sad ljudi, sjedi kod kuće i sad još ovaj šeitanski live. On kaže, ma daj, ne moram nići u džami, sad će pjezića staviti na Viber i sjedim kod kuće, pijem kafu, malo ću ja čata tamo sa frendicama, malo i pjezića nekad čujem, uglavnom, eto, broji se, bio sam na dersu.
Ovo je velika blagodat za one koji ne mogu doći. A onaj insan koji može doći tu je u Sarajevu, u blizini Sarajeva, beričet, blagoslov, dolaska u džamiju se ne može postići gledajući predavanje uživo. Ali onaj ko ne može, ko je daleko u drugoj državi, velika je korist i to. Pa znači, braćo moja draga, čovjek da bi se educirao, da bi učio, treba sjediti, Boga mi. Vas da je ono bilo, kaže, sjedio pred ulemom na koljenima. I zato se ulema i respektuje. Koliko su noći sjedili, ponavljali, učili, čitali, i ti sam doješ, e, še, je li dozvoljeno ili nije? Ti ne znaš, je li še zna, ne zna, je li pročito, a, tebe interesuje samo da ili ne. Pa treba se strpiti na putu znanja. Jedne prilike, Allahom poslaniku, alaihi salatu wasalam, spomenuli su pobožnog i učenog čovjeka. Pa kaže Allahu poslanik, vrijednost učenog nad pobožnjima, pobožan je dobar, je kao vrijednost mene na nekom, u odnosu na nekog od vas, ashaba. Pa kaže Allahu poslanik na kraju tog hadisa, doista Allah i njegovi meleci, i stanovnici zemlje i stanovnici nebesa, i mravi u nastambi svojoj mravinjaku, i ribe u vodi, moli Allaha i donosi salavat i stikvar za insana koji ljude podučaje dobru. Ja, rab. Ali treba sabura. Boga mi treba strpljenja. Vidi kako je teško doći na ders. Pada kiša, kod kuće sad ono pravo, ovo ti je vrijeme za spavanje, ubilo se. Sad kad si najodmorniji, legneš, zaspiš. Kucka kiša tamo od olnuke, a nije, paša, tu zaspiješ, ne znaš ni da se zaspu. Treba doći. Isto tako, kad zadesi insana, musibet. Kaže Allah Dželšanu u suri Al-Bekara, وَبَشِّرِ sabiri, obraduj strpljivi. To su, kaže oni, اَلَّذِينَ اِذَا أَصَابَتْهُ مُسِيبَتٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهُ إِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Allah i pojašnjava, ko su ti sabirin? Oni kada ih zadesi musibet, prvo što reknu, kaže, mi smo Allah i njemu se vraćamo. Jer vidjet ćemo da je od sunneta, znači kad čovjeka zadesi musibet, govorit ćemo, inšalo, ako stignemo, nadam se da hoćemo, kada je Allahu poslanik prolazio pored ženi, ona na kaburu, kaže Allahu poslanik, Allahova robinjo, boj se, Allah i strpi se. Kaže ona, nisi ti pogođen onim što sam ja pogođen, ona se nije ni okrenula, ne vidi da je to poslanik, ali selam. Može poslanik vidi da je zadesio musibet i nedaća, pa je otišao. Ona mu kaže, pusti me. Pa Boži poslanik je poslušao. Poslije oni kažu njoj, pa tu je bio Allah poslanik, alaihi salatu wasalam. Ona ode poslije da se kao izvini, poslije kaže Allah poslanik, nisam te prepoznala. Kaže Allah poslanik, sabur je prilikom prvog udara musibeta. Pa kad čovjek čuje neku preselio, sudar, neko bolesta, nešto, prvo što treba čovjek kazati, inna lillahi wa inna ilihi rađi'un, mi smo Allahovi i svi se njemu vraćamo. Sve što god da se desi, mi smo Allahu i njemu se vraćamo. Ali znači treba da ima na umu one nagrade, da će dobiti strpljivi nagradu bez, znači, opisa i računa. Kaže Allah Dželšanu, ulaika alihim salavatum rabbihim wa rahme, wa ulaika humul muhtedun. Ti strpljivi koji kažu inna lillahi wa inna ilaihi rađiun, kaže na njih je Allahov salavat i Allahova milost i oni će biti upućeni. Humul muhtedun. Isto tako ljudi ne znaju da nam sabur treba u veselju. Ja, rab, šta to sad znači? Prvo da vam kažem, sve što danas govorim, govorim šta je ulema rekla, tako da neko ne kaže, pa jezić o grajsu, nije danas učio zikr večernji utarnji. Vidite, danas ljudi, mi Bosanci, pogotovo mi smo specifični, mi se ne znamo veseliti osim s haramom. Pa se treba i u sreći strpiti. Ha, svi organizuju svadbu i tri dana gruha se. E ti sad valjaš oženiti sina bez alkohola, bez muzike. Ja, rab, kako će to biti? Valaj, treba sabura. Pa treba strpljenje i u radosti. Pa treba strpljenje i na pokornosti Allahu Đelešanhu. Kaže Allah Đelešanhu, وَأْمُرَ أَهْلَكَ بِصَلَاتِ وَاسْتَبِرْ عَلَيْهَا. Naredi svojoj porodici da klanjaju namaz i strpi se na tome. Pa smo rekli, braću moja draga, pazite, moram uvijek tu platformu graditi. Ja to navodim nekad malo da se insana smije, ali je tako. Hoćeš da osvojiš da kupiš novu kuću.
koliko se trudiš, 10, 20 godina šparaš pare. Hoćeš da kupiš novog Mercedesa. Šta smo rekli? Švabi, moraš 3 pršljena dat. Zdrava, on ti ozgor vrati, diskovi, kaže, potrošen. Da bi kupio Mercedesa, e koliko treba pršljenova dati za džennet? Mora biti strpljenja. Onaj ko misli da uđe u džennet i da će mu sve biti ono rahatluk, neće, nemoguće. I vidjet ćete poslije, Allah Žešanu jasno kaže ljudima, e hasibe nasu, en jutra kun jekulu amenna, wahum la juftenun. Misli li ljudi, da samo kažu mi vjerujemo i da neće biti iskušani. Boga mi ćemo svi biti iskušani. Neko novcom, neko zdravljem, neko sa djecom, neko sa komšilukom, neko ova, ali mora biti iskušenja. A iskušenja se prevazilaze i saburom. Mi bi i ćevap i sevap, idem i u džennet i na dunjaluku, mi sve bilo potanko, gdje god me ko pritisne, ja samo idem, halo, paša, Boga mi moraš ostati ispravan. A da bi ostao ispravan, moraš biti nabildan. A da bio nabildan, to se zove sabur. Pa znači, braću moja draga, na pokornosti Allahu Đelešanhu, insan se mora strpiti. Uzmite bilo koji ibadet. Evo sad hoćeš sjest i onaj hadis da je upraktikuješ korektni 100 puta la ilaha illa wahdehu la sharike la lehu mulku wa hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir sa svim onim njegovim nagrada, treba li se strpiti? Jašta vallaj. Dok počneš vikat, odmah će ti neko dijete nešto, babo, da im pokaži zadaću. Zove WhatsApp, tamo odmah počne Viber, odmah sam se pali i gasi. E, valja njega sad okrenuti da završiš 100 puta. Paša, vidjet ćeš. Sve šetan zove, de odgrni kroz prozor nešto da vidiš. De idi vidi tamo u kuhinji ima li šta za pojest. Samo da ti to ostaviš. A još lako. A šta misliš kako je se strpiti na haramu, kako je se strpiti na vađibu, treba otići na hađ. U nakve gužve. Treba odvojiti 8.000 maraka. I tako dalje. Pa znači, braću moja draga, mora biti sabura. Ko misli da uđe u džennet i zasluži Allahu milost, bez sabura, bez strpljenja, bez iskušenja, nema od toga ništa. Isto tako, na grijesima. Allahu poslanik alejhi selam je spomenuo jedan vjerodostojan hadis, onaj poznati hadis, kada je Allah Dželšanu stvorio džennet i džehennem, i to je dokaz da džennet i džehennem već postoji. Pa je poslao Džibrila, alihi salatu wasalam, kaže, idi vidi džennet. Kad je ga Džibril vidio, kaže, gospodaru, onu niko neće za njega, čuda neće u njega ući, nemoguće. Takva ljepota. Pa je Allah Đelešanu naredio da se džennet prekrije iskušenjima. Kad je ošao Džibril ponovo, kaže, gospodaru, ono sad neće niko zaslužiti. A džennem, kad je otišao prvi put, kad je ga vidio, kaže, gospodaru, ono koliko je strašno, ono neće niko zaslužiti džehennem. Toliko će se ljudi bojati. Pa je džehennem prekriven čime? Strastima. Kad je ošao Džibril pogledao, kaj gospodaru, ono se niko neće spasti džehennema sad. Pa treba, znači, braćo moja draga, džennet je prekriven džennet iskušenjima, a džehennem strastima. Pa kad god te povuče duša, hajde vamo, nek ti nam padne ovaj hadis. Džennet je prekriven iskušenjima, a džehennem je prekriven strastima. I vjerujte, znači, na ljudske strasti, jedan od najboljih pencilina jeste sjećanje na džehennem. Zovne te duša, kaže, hajmo vamo. A ti njoj kažeš, ti vamo. Šta je reći? Ma de, kaže, sam da malo strujnu špore uključim. Mo šta ćeš, bolan, sašvit? Mora li ruka na platu? Uf, kaj vruće. E, ovo ti je paša 70. dio džehennema. Ja, rab, aha, oš vamo. Ma jok, čoveče, nema svuđe, hoće osim tamo. Zato Allah poslanik, alaihi salatu wasalam, iako nama nekad ljudi kaže, vi samo strašite ljude. Treba ljudima otvoriti vrata i nije tačno. Mi ljude, ako iko poziva u pokajanju i teube, mene non stop na YouTube-u, tamo kaj, kod tebe se svi mogu pokajati. Ti si kaj prolupo, po cijeli dan me samo peru tamo na Facebooku i na YouTube-u, kaže, ovaj prolupo, graj se o 100%. Kod njega se kaj svi mogu pokajati. Treba ljudima otvoriti vrata pokajanja, ali treba zastrašiti vatru. Allahu poslanik je toliko znao na mimberi govoriti, unzirukum un-nar, unzirukum un-nar, kaže, ljudi bi ga tamo na pijaci čuli iz džamije. Spao bi mu džubet koliko bi ga lamio i sam bi vikao jednu riječ. Upozoravam vas vatru. Pazite se vatre, ljudi.
pazite se vatri. Pa znači, insan treba, braćo moja draga, tu metodu koristiti. Kad je u pitanju grijeh, braćo moja draga, strpljenje nam je potrebno, ko što je vamo u musibetu potrebno se strpiti na početku, tako i u grijehu. Pa kažu islamski učenjaci, lakše je se strpiti, oboriti pogled, nego ono što će doći poslije pogleda. Tamo si vidio nešto na ulici, kažeš, estagfirullah, oboriš. Sve u redu. Pogledaš, a dođeš kući, ti zažmiriš, a ona ispred tebe hoda. Legneš, ona opet hoda. Počneš klanjati u namazu, ona prođe kroz semafor, crvenu, zelenu, non stop je zelenu pred tvojim očima. I to je problem. E, onda kako bi joj mogao broj dobiti? Radi u toj prodavnici. E, sestro, evo, samo hadis dana da svaki dan šaljim. Moj, jel, brate, Allah te nagradio, zakla, hajr. I gotovo, šetan je, zabaci udicu i to je to. Pa jeste, znači, strpljenje na početku grijeha. Isto tako, od stvari koje su nam svakodnevno potrebe, strpljenje na izazovima uvrijeda ljudi. Nemate ljudi, insana, koji može živjeti u bilo kojem društvu, da nema uvreda. Imam u mešćidu ima problema sa džematljama. Insan, ajde da kažemo, učitelj ima problema u školi, roditelj ima problema u porodici, insan u kući ima problema s komšijama, na ulici i tako dalje. Pa znači, insan, braćo moja draga, insan treba da se strpi. Imate jedno poznato pitanje koje ulema diskutuje o njemu, a to je šta je bolje? Da se čovjek odvoji od društva i da ibadeti Allahu ili da bude u društvu, da trpi te uvrede, šta je bolje? Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, insan koji se druži s ljudima, miješa se i trpi njihove uvrede, bolji je i veće nagrade kod Allaha od onoga koji se otišao ibadetiti. Pa ste ovaj otišao da ibadeti. Ali on opet kaže, Boži poslanik, onaj ko je s narodom i trpi njihove uvrede i podučaji i upozorava i kazuje im, on je na većem stepenu. Ali on mora saburat. Njemu treba strpljenja na tom putu. Isto tako od stvari koje sam danas potrebe i time, inša Allah, prilike privodimo ovo neku uvodni dio predavanja kraju, a to je potrebno nam je strpljenja u odgoju djeci. Danas, kao nikad, braćo moja draga, postoji mnogo izazova i iskušenja. Mi stariji, ok, mi znamo šta je droga, mi znamo šta je nemoral, mi znamo šta je muzika, mi znamo šta je razvrat, ok. Ali naša dječica kao spuže. Pa se insan mora truditi, mora saburati. Danas dijete odgojiš, pošalješ ga sutra u školu, on se vrati donio virusa. Ti kod kuće instaliraš hajr, on ode u školu, instaliramo neko zlo. Ti ga učiš moralu, drugi ga uče nemoralu. Pa treba sabura. Treba, znači, da se insan strpi na tom putu. Nažalost, primijetno je da velik broj ljudi danas je zakazao u tom polju. Babo kaže radi, mama radi, daj dijete u obdanište i to dijete odgaja ili obdanište ili škola. Teško se insanu koji bude odgajalo obdanište i škola. Ako ne bude imao kućni odgoj. Ako ne bude imao odgoj svojih roditelja koji ga odgajaju prvenstveno u vjeri, u moralu, u čednosti. Svakako kao škola, mi ne govorimo o školi kao naobrazbi. Ali mi govorimo što u tu školu dođe stotinu djece i stotinu kuća. Sa stotinu jezika, sa stotinu nemoralnih navika, o tome govorimo. Pa znači, tvoje dijete kad se bude družilo s tom djecom, kao spužva kupi. Mene dođu djeca i sam vidiš pričaju, puf, riječ, rekne neku vulgarnu. Rekao, sine, jesi čuo ikad tu riječ u nas u kući? Nisam. Pa gdje si čuo? U parku, u školi. Znači, on je pokupio, to je virus. Pa se, braću moja draga, insan treba strpiti na tom putu. Pogotovo kad su u pitanju, iako znači nema razlike, ali pogotovo kad su u pitanju ženska djeca, za njih je došla posebna nagrada da Allahu poslanik alejhi ve sellem kazao ko bude imao tri kćeri ili dvije kćeri u jednom rivajetu ili dvije sestre, pa ih bude odgajao, strpio se na njihovom odgoju, na njihovom izdržavanju, one će mu biti štit od vatri. Dobro,
za sljedeći put ćemo ostaviti ovih 30 načina kako postići strpljenje. Da se vratimo našoj knjizi. Ovo je bilo uvodno predavanje, jer kad god dođemo do nekog novog poglavlja, moramo napraviti ovaj neki uvod. Allah Dželšanu je započeo, imam Nevevi rahmetullahi alejhi, započeo je ovo poglavlje sa nekoliko kuranskih ajeta. Mi smo neke od njih već ispomenuli. Kaže Allah Dželšanu u suri Al-Baqara, mi ćemo vas u iskušenja dovoditi malo strahom, malo gladovaljem, malo gubljenjem života i metaka i ljetini. A ti obraduj strpljivi. Jasno. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ Mi ćemo vas iskušati. Pa kako? Strahom, gladovanjem, imecima, životima. Znači, ajde da kažemo, čovjek koji se bavi poljoprivredom, pa ljetine. Kaže, a ti obraduj strpljivi. Pa nam ovdje Allah Dželšanu jasno daje do znanja da će ljudi biti iskušani, ali je, ako Bog da, rješenje u strpljivosti. Ajete koji smo citirali kroz ovo, nećemo ih znači ovdje spominjati. Kaže Allah Dželšanu, ja iledine amenu, o vi koji vjerujete, tražite pomoć sebi u strpljenju i namazu. Allah je doista na strani strpljivih. O vi koji vjerujete, istainu bis sabri was sala, inna Allaha ma'as sabirin, o vjernici, potpomozite se. Tražite uspjeh gdje? U dvije stvari. U namazu i u strpljenju. Zato je bilo selefa kad mu neko kaže, kao što je Ibnu Abbas i drugi, kaže, preselio ti neko. Prvo što da kaže, Allahu ekber, dva rekata klanja. Da se čovjek smiri. Istoga su crpili snagu. Potpomozite se strpljenjem. Pa najjača stvar znači, koju insan može imati kada ga zadesi musibet, jeste strpljivost i njegov namaz. Normalno sad ovdje govoriti o namazu, nemoguće je čovjek da postigni tu korist, osim da to bude namaz, onaj namaz inna salata tenha anil fahša, doista namaz odvraća od grijeha, namaz u kojem će čovjek razumjeti fatihu, razumjeti početni tekbir, razumjeti suru koju uči. Ja sam o tome govorio bukvalno nekim stotine puta. Božji poslanik je bio poslanik, jedan ajet cijelu noć ponavlja. To ostavlja traga na insana. Učenje Kur'ana s razumijevanjem, ponavljanje ajeta, postavljanje sebe u poziciju da se tebi svaki ajet obraća. Zadesite mu sibe, ti odeš tamo i učiš ove ajete iz sure El-Bekara. Ja eju alladine amenu istainu bis sabri was sala. Inna Allaha ma'as sabir. Doista je Allah sa strpljivim. Allahu ekber. Allah će biti sa mnom i meni na pomoć ako se strpi. Pa ponavljaš taj aj 10 puta. O vjernici, potpomozite se strpljenjem, potpomozite se namazom. Allah je sa strpljivim. Pa znači, taj namaz, braćo moja draga, a i sabor i strpljenje, ono u kojem se očekuje Allahova subhanahu wa ta'ala nagrada. Isto tako, nakon ti neki 5 ili 6 ajeta, mi smo neke spomenuli, da pređemo na nekoliko hadisa, iako znači imam, ne bih je spomenuo, nisam prebrojavao, ali sigurno 30-40 hadisa u ovom poglavlju. Kaže Allah, poslanik alejhi ve sellem u hadisu Muslima, čistoća je polovina imana. El tuhuru šetrul iman. Čistoća, ovdje je velik broj učenjaka shodno drugim rivajetima, kažu da je abdest. Abdest je polovina imana. Ima razno raznih tumačenja šta ulema kaže i šta je ovdje, ali mi ćemo uzeti ovaj hadis ovako. Abdest, čistoća u islamu je pola imana. Zahvala Allahu riječima, elhamdulillah, puni vagu. Mi muslimani vjerujemo da će na sudnjem danu se vagati dobra djela. Pa ako hoćeš da tvoja vaga, tvoj tas bude što puniji, što teži, onda što više zahvali. Govorili smo nekad davno o zahvali. Zahvala treba da bude na jeziku, da bude iz ubjeđenja u srcu, da se zahvaljuješ Allahu jer je sve od njega. Tako mi je lada čovjek, samo vjerujte, pokušajte to uraditi. Osjetit ćete slast koja je neopisiva, da Allahu zahvaljuješ iz srca. Sjedniš u kući, kaj žen, de nam donesi kahvu i sjedniš i zamisliš se. Ja, Rab. Sad moja braća u Palestini, u Siriji, u Iraku umiru od gladi. A ja sjedim u lijepom ambijentu, pijem kafu. Hvala ti, gospodaru.
ovo su blagodat samo od tebe. Zašto si meni ovo dao, a zašto si uskratio mojoj braći u Siriji koji su bolji od mene? Gospodar, hvala ti, pa si me učinio da sam se rodio kao musliman. Vidjeli ste neki dan, Šejh Safet je pisao kod sebe na Facebooku, Nuh alejhi selam moli Allaha dželešanu da njegovo dijete bude musliman, pa mu Allah nije to uslišao. Ibrahim alejhi selam kao Allahov prisni prijatelj, Halilullah, moli Allah da mu babo bude musliman, pa mu Allah to nije uslišao. Muhammed alejhi selam dovi Allahu da mu Amidža bude musliman, pa mu Allah nije uslišao. A tebe je Allah učinio muslimanom od rođenja. Pa da insan bude zahvalan Allahu. Ovaj hadis, znači da se vratimo, kaže Allahu poslanik, čistoća je pola imana. Elhamdulillah, zahvala Allahu koja proizilazi iz srca, iz ubjeđenja da nam je sve ovo što imamo od blagodati od Allaha, ona puni vagu. Jer niste svjesni koliko je kod Allaha teško to kad čovjek iz ubjeđenja prizna da je sve Allahovo. Pa kaže Allahu poslanik dalje, veličanje Allaha riječima subhanallahi ispunjava prostor između zemlje i nebesa. I onda počni. Namaz je svjetlo. Hoćeš da imaš svjetlo koje te usmjerava i koje ti je, zamisli da si odšao negdje dole kao rudar, u onim tminama mračnim, bez lampe i ništa. E tako si na dunjaluku bez lampe. Nemaš namaza, vjeruj mi da je pitanje samo kad ćeš negdje u rupu proletiti. Ali namaz je tvoje svjetlo. Kaže Allahu poslanik, as-salatu nurun, as-sadaqatu burhanun, sadaka je dokaz. Što više sadake, jer kažu islamski učenjaci, čak ovdje riječ sadaka od sidq, je došla kao potvrda da čovjek vjeruje u Allaha. Odvaja od svog imetka zato što vjeruje da će mu to Allah nadoknaditi. Zato što vjeruje da će ga Allah zato na sudnjem danu nagraditi. Pa što više sadaki, kaže Allahu poslanik, strpljivost je sjaj. A sabru dija. Kad imaš strpljivost, imaš sjaj. Prepoznatljiv si. Miran, staložen, blag. Sijaš kao što sija dijamant. Kur'an je el Kur'anu hudžetun leke eu alik. Ovo je sve jedan hadis. A pogledajte šta je Boži poslanik spomenuo stvari. Tako mi je Allah da se ovaj hadis prokomentarši treba cijelo predavanje. Kur'an je, kaže, dokaz za tebe ili protiv tebe. Ja Rab. Ja Rab. Dođeš na sudnji dan, kaže Allah poslanik u vjerodostojnom hadisu, ko sebi stavi Kur'an kao vođu, kao nekoga ako ga slijedi, on će ga odvesti u džennet. A ko ga baci iza leđa, kaže, on će ga odgurati u džehennem. Pa kaže Allah poslanik u ovom hadisu, el Kur'anu hudžetun leke u alejk. Kur'an je protiv tebe ili za tebe dokaz na sudnjem danu. Dođeš na sudnji dan, Kur'an kaže gospodaru, čuo je na hudbi taj i taj ajet, nije radio po njemu. Znao je da mora klanjati, nije klanju. Znao je da je kamata haram, nije ostavio. Znao je da je blud zabranjen, znao je da se ne smije gledati u žene, znao je, a Kur'an, Allah ga učinio dokazom. Za nas ili protiv nas. Ali nekome će i svjedočiti, za nas. Gospodaru, on je znao pa je radio po tome. Isto tako, kaže Allah poslanik, srž na kraju ovog hadisa kaže, svi ljudi radi. Pa neko proda svoju dušu Allahu kroz pokornosti, a neko je uništi kroz grijehe. Svi smo mi, braćo moja draga, imamo slobodnu volju i mi smo, onu, pod navodnim znacima, vlasnici sebe. Pa imaš slobodnu volju, ko što si došao u džamiju, tako isto i čovjek mogu otići, ne daj Bože, negdje gdje ne treba. Pa svako, braćo moja draga, odabire put hajra ili zla. Ovaj hadis nosi mnoge koristi, ali vidjeli ste, ovdje ga imam, ne bih spomenuo zbog onih riječi, a sabru dija, strpljenje je svjetlost, sjaj. U drugom hadisu, Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, spominje se da su mu došli neki ljudi i tražili od njega sadaku. Poslanik im dao. Oni opet došli kada daj još, pa im Boži poslanik dao dok mu nije nestalo. Pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, sve što budem imao dobra ja ću vam podijeliti i ništa neću uskratiti. Ko bude od Allaha tražio čednost, ovdje Boži poslanik uči te ashabe kojima je dao, evo ljudi, ja nemam više ništa. Ali daj da vam kažem nešto što je bolje. Ko bude od Allaha tražio čednost, Allah će mu podariti čednost. Ko bude, kažem,
molio za bogatstvo, da bude zadovoljan, Allah će mu to podariti. Ko se, kaže, strpljivo podnese u nekoj situaciji, Allah će ga ojačati u saburu. Ko bude se sam sebe, ono, hajde da kažem, odgajao, Allah će mu pomoći i na kraju kaže Allahu poslanik, ovo je, zašto je Božji poslanik citirao ovaj hadis, kaže, nikome nije dat bolji dar od strpljenja. Najbolje što čovjek može dobiti nakon imana i vjerovanja jeste da bude strpljiv. Allah te mi radio. Pa znači, vidimo u ovoj situaciji, nijemamo vremena da hadis kompletan komentarišemo, bitno nam je ovo na kraju da spomenimo da Allahu poslanik kaže, nikome nije ništa dato bolje od sabura. Ali ima ovo prije toga, ko bude sebe podsticao na sabur, Allah će mu to olakšati. Ko bude molio Allaha za čednost. Ja, Rab, ima li šta bolje, čovjek bude čedan. Ko bude Allaha molio za bogatstvo, bude ga molio da bude zadovoljan. Vjerujte, znam ljudi, vjerujem da svako od vas zna, koji imaju dunjaluka mnogo toga, ali kad sjedniš sa njim, tako mi Allaha tako nezadovoljan. A s druge strane vidiš čovjeka koji možda mjesečno traži, ono, hajde kažemo, socijalni slučaj. Ali kada vidiš kako je, brate, alhamdulillah, dobro je, fala Allah, i tako dalje. Pa vidi razlike, subhanallah, ali ovaj traži pomoć kod Allaha. Njemu Allah je dao zadovoljstvo. A ovaj drugi insan ima mnogo toga, ali nezadovoljan. Imate vjerodostojan hadis, Allahu poslanik kaže, nije bogatstvo u mnoštvu onoga što posjeduješ. Bogatstvo je istinsko u zadovoljstvu duši. Pa da insan uvijek, o tome ćemo govoriti sljedeći put, uvijek ima neko balan koji je u težoj situaciji. Da uvijek sebi kaže, pogledaj kako je onaj, ja sam, alhamdulillah, bolji od njega. Dobro, isto tako, Imam Nevi nam je citirao jedan hadis. Kaže Allahu poslanik, alejhi salatu vesselam, čudan li je primjer vjernika. Za razliku od drugih, on u svakoj situaciji dobija. Ja, Rab. Evo, to vam je, braću moja draga, istinitost imana. Vjernik uvijek dobija. Nema opcije da vjernik dobija. Kaže Allahu poslanik, pojašnjava to šta to znači. Kaže, ako ga zadesi hajr. Pazite, mi na dunjalku imamo dvije opcije. Ili si u blagodatima ili su u iskušenjima. Je li tako? Nema treći, nema u leru. Kaže, mu'min, ako ima u nijametima, on zahvaljuje Allahu. A vidjeli smo šta zahvala Allahu Dželešanu donosi. Ole in šakartum lezi den neku. Ako vi, Allah Dželešanu kaže, ako vi budete zahvalni, mi ćemo vam povećavati nijamete. Nema boljeg načina da vam se blagodati poveći od zahvali. Allah Dželešanu jasno kaže, ako vi budete zahvalni, mi ćemo vam povećavati. Hoćeš da se blagodati povećaju bilo koje zdravlje, djeca, bogatstvo, imetak, šta god hoćeš, sam bud zahvalan Allahu. Ali onom zahvalom istinskom, iz srca. Pa kaže Allahu poslanik, čudan li je primjer mu'mina? On uvijek dobija. On kako god igra utakmicu, uvijek pobjeđuje. On izgubio, opet pobjedio. Jara, pogledaj ovi kad igraju vamo fudbal. 1-0 izgubili. Pa samo jedan razlike izgubili. Nekad i neriješeno izgubio. Kaže, u gostima se taj neprimljeni go prima, broji se go. A vjernik uvijek dobija. Ako je u hajru, kaj zahvaljuje. Ako je u musibetu, on se strpi, pa ga Allah Dželešanu nagradi. Pa tako, braćo moja draga, treba da pokušamo organizirati svoj život. Da se neprestano vraćamo ovoj formuli. Jesmo li mi u toj formuli? Ako smo u nijametima neprestano, elhamdulillah, našu djecu podučavati. Vjerujte, našoj djeci nedostaje podučavanja da ih podučimo zahvali. Allah vas počastio autom. Hajmo, djeca, Allah vas nagradio. Zahvalite Allahu Dželešanu. Ovo nam je Allah olakšao. Koliko je naše braće muslimana koji nemaju auto? Pa Allah vam olakšao da ste došli negdje na izlet. Djeco, Allah vas nagradio. Hajde da Allahu zahvali. Ovo nam je Allah Dželešanu olakšao. Da se djeca od malena odgajaju na zahvali Allahu. A isto tako, ako zadesi insana musibet, da odgaja sebe i svoju porod, kaže, strpite se. Koliko je drugi ljudi koji su iskušani mnogo korim iskušenjima. Ovo što mi imamo, ovo je neko malo iskušenje. Allah hoće da vidi kako ćemo se mi ponijeti u tom iskušenju. Pa znači, da svoj život pokušamo vidjeti koliko mi živimo u ova dva smjera.
ako smo u hajru da zahvaljujemo, ako smo, ne daj Bože, pogođeni kakvim musibetom, da se strpimo očekujući nagradu od Allaha Đelešanu. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam u sljedećem hadisu koji nam je citirao Imam Nevevi, onaj poznati događaj, prepričat ćemo ga, kada je kod jedne kćerke Allahu poslanika alejhi salatu vesselam dijete se razbolilo do te mjere da su nastupile smrtne muke. Pa je ona, kćerka Božijeg poslanika, potražila pomoć Allahu poslanika da on dođe, da on Allahu dželešanu uputi dovu da to dijete preživi. Pa kad su oni došli, Božijem poslanik kaže, zovete ta tvoja kćerka, bolesno je dijete, malehno dijete. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, nek se strpi. Doista je Allah ono što dadi i ono što uzme. Znači, u smislu, ako bude kader da ona preseli, završena stvar. Pa je ona iz ljubavi, a zaista, nažalost, djeca dok ne postanu roditelji, ne znaju kolika je ljubav roditelja prema djetetu. I o tome treba našoj omladini govoriti. Kamo sreće da imamo mogućnost da uđemo, da dobijemo priliku da se obraćamo toj našoj dječici. Da im pokušamo kazati i dokazati koliko njihovi roditelji vole tu djecu. I koliko im teško pada kada ih vidi da idu teškim putem. Pa ova poslanikova čerka, znajući kako će poslanika primol da dođe, zaklila se Allahom, kaže, zaklinjem te Allahom da dođeš. Pa je došao Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, pa je uzeo to dijete, a njemu je duša izlazila, gotovo. Smrtne muke. Pa je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam zaplako. Pa mu kažu ashabi koji su bili tu prisutni sa njim, Allahu poslaniče, plačeš ti, šta je sa to? Kaže, to je milost koju Allah Đelešanu dao svojim robovima koji su milostivi prema drugima. A imate u jednom rivajetu, kaže, Allahu poslanik je rekao, u srca svojih robova koje je on odabrao, zaista je Allah milostiv prema onim svojim robovima koji su samilosni prema drugima. Allah Đelešanu prema onim robovima koji su samilosni, on će biti prema njima samilostan. Pa hoće Allahu poslanik da kaže, ovo što vidite to je samilost, ali je to blagodat. Imate ljudi koji su tvrdog srca, nažalost i danas imate, ali ti ljudi treba da se preispitaju. Jedna od koristi ovog hadisa jeste i ta činjenica da ovaj hadis zastrašuje one koji su tvrdog srca. Jedna od koristi koju navodi ulema jeste da je ovdje zastrašenje, jer ovdje kaže Božji poslanik, Allah je milostiv prema onima koji su milostivi. Jedne prilike, džaba je nekad Arapi u kojima je, znači u vrijeme kad se Allahov poslanik pojavio, imali su mnogo pozitivnih osobina, ali su imali neke i čudne osobine. Jedne prilike je došao Akra ibn Habis kod Božijeg poslanika, pa je vidio da ljubi svoje unuke, Hasana i Huseina. Kaže, Allahov poslanik, vi ljubite djecu? Pa veli, ljubimo, normalno. Ja, kaže, imam 10 djeci, nikad nijedno poljubio nisam. Mislite, tog srca. Ali to je ashab. On ipak ima svoju vrijednost. Ali znači, pogledajte, ipak je, znači u ovom momentu ipak, znači 10 djeci da nikad nijedno nije poljubio. Pa znači, ali ovdje uzimam ovaj hadis, zašto ga je citirao Imam Nevevi? Da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam preporučio u teškim momentima, pa čak i njegova kćerka u pitanju, preporučio je strpljivost. Da se strpi na onome što vidi. Dijete umiri, jeste, to je veliki musibet. Ali opet se insan vraća onim ajetima, onim hadisima, vrijednosti, strpljenja. I doće još neki hadisi na tu temu da Allah poslanik kaže, mu'mina neće ubosti trn, samo trn, a da mu Allah zbog toga neće oprostiti grijehe. A kamoli kad ti se desi veći musibet. Što je veći musibet, insan se na tom musibetu strpi, veća je nagrada. Pa nam znači ovdje ovaj nas hadis uči praktično, u praktičnom smislu umire dijete. Allahov poslanik nas je podučio da nema smetnje da čovjek zaplaći. Imate ljudi čak smatraju kao muškarac nije dobro da plaći. Nema ništa sporno u vjeri da čovjek zaplaći. Ali ne smije govoriti ništa, ne daj Bože, da je srdit na kader i tako dalje. Ali da zaplaći samo suzama, nema nikakve smetnje sodno ovom hadisu.
Isto tako od hadisa koji nam je citirao Allahu poslani, imam Nevevi u ovom poglavlju i time ćemo, ako Bog da, i završiti večerašnji dio da bi za sljedeći put, ili ćemo vidjeti možda još jedan ili dva hadisa. Onaj hadis, ali želimo jednu korist dodatno spomenuti iz njega, to je kada je Allahu poslani vidio onu ženu da plaće na kaburu. Ima u rivajetu da je plakala zbog svog djeteta. Pa je Allahu poslani kada se rad sam pokušao posavjetovati, kaže, boj se Allaha i strpi se. Strpi se, ništa nećeš izgubiti kad se strpiš, a dobit ćeš mnogo toga. Pa je ona rekla, ostavi me na miru, ti nisi pogođen onim čime sam ja pogođena. Pa kada su joj rekli da je tu poslanik, ona je otišla i spominju islamske učenjaci, odnosno tu hadis spominuto, kaže, pa je došla, nije našla nikoga da čuva vrata Božijeg poslanika i pravo kod njega ušla. Pa kaže, Allahov poslaniče, nisam te prepoznala. Pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, doista je sabur i strpljenje kod prvog udarca. Insan i po prirodi, ako se ti sad naljutiš za 15-20 minuta ili pola sata, tvoja ljutnja ili, hajde da kažemo, tvoji osjećaj zbog musibeta koji zadesi, oni će sami oplahnuti. Već treba se strpiti i tu dolazi do izražaja ona kontrola u prvom momentu. Pa znači, insan je teško. I ja sam s vama zajedno, znam kako je, nije lako, ali strpljenje se mjeri i vaga kad? U prvim momentima. Poslije sat vremena desilo se, ne daj Bože, imao se neki musibet. Nakon sat vremena se ti i onako samo hladio. Već se je trebalo strpiti u prvim momentima kada ti je neko kazao da ti je, ne daj Bože, neko od rodbine preselio ili da se desilo nešto djetetu ili autu ili tako dalje. Pa čovjek treba da pokuša da se bori, da navikava sebe i svoju dušu, da u prvim momentima osabori. Ovaj hadis nosi jednu korist, nako, hajde kažemo, možda djelomično i možemo nazvati i fikskom, a to je da ovaj hadis ukazuje da je ženama dozvoljeno da posjeti mezarluke. Imate poznato razilaženje kod ulemije, da li žene mogu posjeti mezarluke? Imate stav učenjaka koji kažu ne mogu žene posjeti mezarluke. Jedan od razloga zašto jeste što žene su emotivne i kako ne bi kada vide mezarluke, kada se prisjete nekoga od rodbini, otac, sin, dijete, da ne bi počele vrišta, da ne bi počele čupati odjeću, da ne bi počele proklinjati, pa im je zbog toga zabranjeno. Ali ovaj hadis nam jasno ukazuje da žene mogu otići posjetiti mezarluke. Allahu poslanik je negira ovoj ženi nešto mnogo manje od toga. Pa joj kaže, strpi se. A da je bilo zabranjeno, bi rekao, sestro, boj se Allaha što si posjetila mezarluke u osnovi. To je zabranjeno. Pa joj Božji poslanik nije negirao posjećivanje kaburova, već joj samo kazao, strpi se. Pa je tačno, inšallah, bi iznillahi, i šejh Albani, rahmetullahi alejhi, u jednoj od svojih knjiga, u knjiga njegova poznata, Propisi dženazije, detaljno o tome govori, navodi predaje, u kojima preferira mišljenje da nije sporno da žena povremeno ode, povremeno, ovo je prvi uvjet, povremeno, da ne ide mnogo često i ne daj Bože da nema nikakvih šerijetskih spornih postupaka prilikom obilaska kaburova. Ne daj Bože da ne vrišti, da ne čupa svoju odjeću, da ne proklinje itd. Zašto je isto dozvoljeno? Iz razloga, Allahu poslanik kaže, ja u jednom od hadisa, koji se odnosi i na muškarci i na žene, kaže, ja sam vam zabranio posjetu kaburova. Ela fezu ruha, sad ih posjećujte. Znači, derogiran je propis, pa je poslanik pojasnio razlog. Derogiran kaže, in neha tu zekiru kumul ahira, doista vas kaburovi posjeću na ahiret. Pa kažu islamski učenjaci, ovaj razlog zbog čega je dopušteno da se obilazi kaburovi je kod i muškaraca i kod žena isti. I ženama je potrebno da odu da vide mezarluke. Pa da kažu, ja rab, umro mi dedo, umro mi otac, pogledaj koliko je ljudi, i ja ću sutra umrijeti. Šta sam pripremila gospodaru za ahiret? Pa ko što muškarac ima potrebu da odi na mezarluke, isto tako žena, ali žena, imate jedan hadis vjerodostojan da je Božji poslanik kaže, proklijete su žene koje često posjećuju. Često. Ovo je ispravan rivajet. Žene koje često posjećuju mezarluke. Pa žena, znači, ako hoće da posjećuje mezarluke, treba da povremeno ode, da ne pravi nikakve šerijatske prekršaje i na kraju krajeva da to uradi s ciljem čega? Da se prisjeti ahireta. Da dovi za medjita. Imate vjerodostojnu predaju i to je jedan od jakih dokaza
da je dozvoljeno posjećivati ženama kaburove, da Aisha nakon smrti Božijeg poslanika jedne prilike su je vidjeli, kaže, odakle to dolaziš, majko pravedni, kaže, išla sam na kabur svoga brata Abdurrahmana. Pa ju rekao, prenosi od sadis, kaže, ali majko pravi, zar nije Božji poslanik zabranio? Kaže, ona je zabranio, pa je dopustio. Pa je ona, Aisha, poznat, svima nama poznato koliko ona imala ilma i znanja, jedna od najučenijih ashaba generalno, a o ženama da ne govorimo da je bila najučenija žena ashabika, ona je shvatila hadise Božjih poslanika koji su dopustili posjetu da su oni općenito karaktera. Tako da, znači, ako nekad vam se desi da supruga izrazi želju da ode i posjeti mezarluke, da posjeti mezar svoga oca, svoga brata, svoje dijete, nemojte im to uskraćivati, ali znači pod ovim uvjetima da to ne bude mnogo često, da se žena strpi, da nema znači nikakvih šerijatskih prekršaja i svakako da iskoristi taj period da dovi Allahu Đelešanhu za ljude zbog kojih je došla da obiđe te mezarluke. Spomenut ćemo još jedan ili dva hadisa i time ćemo inša Allah i otprilike nam se privodi kraju večerašnje predavanje. Da ne zaboravim, jer šeitan radi svoje, Allah vas nagradio kad se završi predavanje, pokušajte zbog džemata, znači jednostavno broj nas je alhamdulillah dobar, velik, pa onda svako dok se sa svakim poselami nastane velika graja u mesdžidu i imamo više puta sugestije da znači džematlije sugerišu da nastane velika graja nakon završetka dersova, pa pokušajte, Allah vas nagradio, znači dok se završi ders, ako se neko s nekim hoće selamiti, lagano sjedite u safove, lagano zikrite, ali pokušajte zaista da ne pravimo graju u mesdžidu, jer ljudi su došli tu, sjede, uče Kur'an, zikri, pa da ih ne omitam. I spomenut ćemo još jedan ili dva hadisa, praktično, kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, nema druge nagrade za moga roba kojim ja usmrtim njegovu voljenu osobu na dunjaluku, pa se on strpi na tom gubitku osim džennet. Vidjeli ste, nema druge nagrade kada mu uzmem voljenu osobu, pa klauzula, pa se on strpi osim dženneta. Pa kada Allah Đelešanu iskuša insana da mu je uzeo voljenu osobu, da li se radilo o supruzi, da li se radilo o majici, da li se radilo o djetetu, nekoga koga je mnogo volio, insan tada kada se strpi može očekivati veliku nagradu. Ovaj hadis je bukvalno kao praktični primjer znači za sve što smo dosta spomenuli. Kaže Allahu poslanik, to je zadnji nam hadis večeras, evo i Tarik nam je stigo, da Allahu poslanik kazao, ako svoga roba iskušam uzimanjem njegovog vida, i opet klauzula, pa se on strpi, daću mu džennet kao naknadu za to. Kažu islamski učenjaci, komentarišući ovo, kaže, vid je najveća blagodat koju ima insan kad su u pitanju, znači, ajde da kažemo, tjelesni blagodati. Pa Allah Đelešanu onome ko se strpi to nagrađuje sa najvećom nagradom, a to je džennet. Pa insan ako bude iskušan, imate ljudi koji Allah Đelešanu iskušava sa vidom, iako su oni zaista znači malobrojni, ali oni ljudi koji Allah Đelešanu iskuša, ako imate nekog u svojoj familiji, postaknite ih, citirajte im hadise, dajte im morala, dajte im satisfakcije, kaži ako je rođak, prijatelj, ako je problem ima sa vidom, strpi se u ime Allah Đelešanu, dunjaluk će i biti i proći. Ali imaš priliku, Allah te je počastio prilikom da možda zaradiš džennet zbog tog iskušenja. Nekad insan nije svjestan da nekad kroz iskušenja, možda da ga Allah Đelešanu nije time iskušao, možda ne bi zaslužio deređu i stepen, osim koliko to stigne kroz ovo iskušenje. Iako kroz Kur'an, a to i potvrđuje današnja na kraj krajeva i nauka, Allah Đelešanu, kada govori o ljudskim ovim čulima, uvijek počinje sa sluhom. Inne sem'a wal basara wal fu'ad, doista sluh i vid i srce. Pa kažu islamski učenjaci, sluh je bitni čovjeku za njegov uspjeh u životu od vida. Imate velik broj ljudi koji su, čuju, ne vide, uspješni su u životu. Ali čovjek koji ne čuje, a vidi, veoma teško može postići nešto u životu. Imate velikih alima, velikih učenjaka koji su od rođenja slijepi, ali postanu vrsni veliki alimi. I čak šta više, Allah Đelešanu u većini slučajeva, kad nekom je uskrati znači blagodat vida, to mu nadomjesti na nečemu drugom mnogo. Pa velikom broju znači ljudi Allah Đelešanu je vid nadomjestio nečim drugom.
Znači čovjek koji nema vid može se podučiti mnogim stvarima, dok čovjek koji nema sluha, a ima vid, veoma teško. Molim Allaha Đelešanu da nas učvrsti na putu istine, da nas učini od njegovih iskrenih robova, da nam podari sabura u iskušenjima. Subhaneke Allahumma wa bihamdike, ešhedu en la ilaha illa ente, estagfiruke wa etubu ilejk.